أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Isto tako učeći taj Kur'an naićemo tamo na ajete koji govori o veličini Allaha. Da to odgaja našu dušu, da cijeli dan budeš pod dojmom tog ajeta. Ne da budemo kao što kaže Šejh Megamisi, ne može ništa istinski odgojiti ljudsku dušu ako insan to tako praktikuje kao Allahov govor. Nekada se desi da čovjek neki lijep komentar pročita, pa cijeli dan ti taj komentar po glavi se vrti. To je lijepo. Ali, braćo moja draga, gdje je naš govor u komparaciji sa govorom svevišnjeg Allaha sveznajućeg? Pa treba, znači, da učimo te ajete koji govori o Allahu, o njegovoj veličini. Allah sve vidi, Allah sve čuje, Allah sve zna, Allah zna šta je u vašim grudima. Tako mi Allaha svevišnji. Kako bi se ljudi razrahatili u životu samo da budu svjesni, da žive po tome, Allah zna šta je u mojim grudima. Zašto zavist bratu muslimanu? Zato što je uspješni na fakultetu, u ekonomiji, ima da ne govorimo. Ako Allah zna šta je u mojim grudima, kako bi živjeli tako mi Allaha, hajde da kažemo, zadovoljni i sretni, da smo samo svjesni činjenice, kako se ne stidim da budem zavidan bratu muslimanu. Isto tako, šerijatska naobrazba. Braćo moja draga, moramo odvojiti vremena, moramo se edukovati, moramo učiti. Pazite, u islamu, kao i u svakom drugom, ajde da kažemo, svakoj drugoj stvari, sport. Vidjeli ste, finale se igra, to će se dobiti nagrade, milioni, neko napravi start, težak start, crveni karton, ispadaš. U islamu imaju crveni kartoni. U nas se čovjek rodi kao musliman, mujo, hase, kako god hoćeš, i on gotovo, ide mu džennet, neko mu to tako još i protumači. Braćo moja draga, tako mi Allaha, ja bih volio da to nije tako. Kod nas imate na svakom koraku ljudi čine djela, o kojima islamski učinjaci kaže, izvodite iz kruga islama crveni karton. Mi nećemo nikog da proglašavamo nevjernikom, ali ulema kaže, insan koji opsuje Allaha, po konsenzusu učenjaka izlazi iz islama. Kako vjeruješ u Allaha, psuješ ga. Pa moramo učiti, moramo čitati, da se upoznamo sa tim. Zbog čega? Da sačuvamo svoj iman, da sačuvamo svoju dženecku kartu. Isto tako, braćo moja draga, što više dobrih djela, dobra djela, ljudi koji radi sa narodom, koji čini dobročinstvo, pogotovo dobra djela koja su prijelaznog karaktera, ostavljaju velikog traga na insana. Neki dan je došao jedan brat, kaže, šejh, imao sam veliki psihički problema, bolestan puno, ali kaže, Allah mi je dao jednostavno da sam krenuo da radim sa ljudima mnogo, znači, u humanitarnom sektoru. Kaže, tako mi Allaha preporodio sam se. Pa dobra djela, braćo moja draga, ona jačaju iman. Što više prilaznih dobrih djela i što više kontinuirani dobrih djela. Isto tako, sjećanje na smrt. Pogledajte svakim danom, tako mi Allaha, pogledajte, omladinac poginuo, ovo, ono, ljudi umiru. Otiđite, otiđite na mezarluke. Volio bi da imam neki hediju, poklon, pa da nekome poklonimo. Ako ima neko da je u zadnjih mjesec dana upalio auto i maksuz otišao na mezarluke. I to je sunnet. Mi znamo samo 3 ili 4 sunneta. Božji poslanik kaže, bio sam vam zabranio posjetu mezarluka. Posjećujte mezarluke. Oni vas posjećaju i aludiraju na smrt. Kaže Božji poslanik, mnogo se sjećajte smrti, mnogo se sjećajte smrti. Kada smo mi sebi negdje u svoj životni šablon, u neki svoj životni plan rekli, a možda ću umrijeti, živjet ću, napravit ću, otiću, doću, školovat ću se, oženit ću se, a gdje ima, ima li gdje ono iznenađenje? Pa da nam to bude satisfakcija da se popravimo. Ne mogu određenu stvar da ostavim, koliko imamo loših navika, radimo harama i tako dalje. Ali sjeti se smrti. Jesmo li spremni? Tako mi Allah, ja nisam spreman. Tako mi Allah, ja nisam spreman. Znači da se spremamo. Ne možeš nešto ostaviti, samo nek ti napadne da ćeš možda sutra umrijeti. Pa da ćeš za to i odgovarati. الخفي الصريح يسعى